U nedelju 10. septembra sa početkom u 10 časova u organizaciji dve mesne zajednice Donja i Gona Trepča održat će se Seoska olimpijada. Učešće uzima 11 mesnih zajednica. Pozivam sve zainteresovane da dođe da prisustuju. Proglašenje pobednika je negde oko 17 časova istog dana. Sledeće discipline su zastupljene na Seoskoj olimpijadi. Mali futbal, basket, odbojka, stoni tenis, šah i tri discipline iz više boja, to su skoku dalj, bacanje kamene s ramena i nadlačenje konopca. Takmičenje će se održati na tri lokacije, u mesnoj zajednici Gonja Trepča na poligonu osnovne škole, u mesnoj zajednici Donja Trepča na poligonu osnovne škole i na futbolskom stadionu gde će se održati više boja. To je u pitanju reonsko takmičenje, a plan nam je da u budućnosti napravimo četiri predolimpijska turnira a završni turnir bi bio iste godine na terenima sportskog centra